Dragi prijatelji, evo nas ponovo petkom u 9. Danas je petak, 21. novembar 2014. godine. Kao što je poznato, u proteklih 7 dana obilježeno je potpisivanje protokola o međusobnoj saradnji i formiranju parlamentarne većine na nivou federacije između SDA, DF-a i HDZ-a i na nivou države Bosne i Hercegovine između SDA, Demokratske fronte i Saveza za promjene iz RS-a. Po prvi put se potpisuje protokol koji je programski orijentiran, koji ima programski sadržaj o tome šta će ova politička grupacija uraditi na državnom, odnosno federalnom i kantonalnom nivou. Nije bilo govora i zbog toga, evo danas, petkom 9, želim da kažem javnosti, nije bilo govora o raspodjelu bilo kakvih stolica, funkcija, fotelja, kako to ko nazivao. Ali smatra se da je primarno programsko opredeljenje ove političke grupacije da zapravo promijenu stanje u kome se nalazi građani Bosne i Hercegovine i država Bosne i Hercegovine uopće. A podjela pozicija je sekundarno pitanje i ono će doći u kasnijoj fazi kada se tačno i jasno definiše od strane radnih grupa implementacija potpisanog protokola o međusobnoj saradnji, što podrazumijeva deblokadu euroatlantskog puta, što podrazumijeva brži ekonomski razvoj i zapošljavanje, što podrazumijeva uvođenje većeg stepena reda u Bosni i Hercegovini po svakom pitanju. Zbog toga smatram da je ovo jedno veoma pozitivno opredeljenje ove političke grupacije, političkih stranaka koje su imale hrabrosti i snage, pogotovo politička grupacija iz RS-a, da se odupru onim političkim faktorima koji su prepoznatljivo rušitelje države Bosne i Hercegovine. Ma kakve oni političke izjave davali u javnosti, naročito za proteklih dana, da je zapravo potpisani sporazum destabilizacija manjih BH entiteta, a šta ćemo govoriti o destabilizaciji države Bosne i Hercegovine i njenom potpunom skoro urušavanju i njenoj blokadi euroatlantskog puta, o nedefinisanju državne, odnosno vojne imovine itd. Stoga smatram da je ovo jedan veoma hrabar poduhvat od strane političkih faktora koji su potpisali ovaj protokol i smatram da će ovo izdobriti jedan kvalitetniji nivo življenja u Bosni i Hercegovini i jedan ubrzani ekonomski razvoj i deblokadu euroatlantskog puta Bosne i Hercegovine. Zbog toga sve čestitke potpisnicima i političkim faktorima koji su smogli snage da se odupru uticajima kako iznutra tako i sa strane, da se ipak izdignu iznad stranačkih i da ne kažem etničkih interesa, da prevladaju državni interesi i briga za državom Bosnom i Hercegovine. Šta će dalje biti i kako će implementacija teći, ostaje da se vidi. U svakom slučaju, radni timovi treba da definišu koje sve zakonske projekte treba mijenjati, dopunjavati i naravno to definisati eventualno došle novih zakonskih rješenja koji bi podrazumijevali provedbu ovog potpisanog protokola između ovih političkih stranaka. Kao što je poznato, već su počele implementacije izbori rezultata na kantonalnim nivoima i već su određene kantonalne skupštine imale prvu konstituirajuću sjednicu na kome su verifikovani mandati i preuzeta odgovornost od strane političkih faktora koji su dobili određen broj mandata na nivou kantona. Dalja implementacija izbornih rezultata teći će u skladu sa izbornim zakonom, što podrazumijeva izbore delegata u Dom naroda federalnog parlamenta, konstituisanje klubova naroda, kako u kantonu, tako i na nivou entiteta i naravno konstituisanje entitetskih skupština
da bi se u roku 30 dana izvršila i konstituirajuća sjednica Zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, što se očekuje u roku od do 11. decembra tekuće godine. Ja se iskreno nadam da će ovim političkim potezima doći do promjena, i to ubrzanih promjena u bosansko-hercegovačkom društvu, ali nema temeljitih promjena, nema iskrenih promjena, nema realnih promjena sve dok ne promijenimo svi sami sebe. U tom pogledu do sljedećeg petka želim vam svako dobro.